Ko voli da čita, za čitanje će uvijek naći vremena. Jedan od takvih je Aco Malić. Nakon obaveza na radnom mjestu, potom u pčelinjaku, ali između drugih aktivnosti koje ima tokom dana, uvijek rado čita jednu od knjiga iz biblioteke. Trenutno čitam američke klasike i eto, u tom sam nekom fazonu. Nađe se uvijek neka dobra knjiga i zadovoljan sam sa fondom knjiga u ovoj biblioteci. U Narodnoj biblioteci u Šamcu građanima je na raspolaganju 23.500 naslova, od čega je 5.000 na dječjem odjeljenju. Imaju oko 500 članova, što je nešto više nego prošle godine. Najviše nam dolazi zaposleni ljudi koji žele da pronađu belatristiku, najviše vole da čitaju krimi romane, istorijske romane. Karizi se dosta čita, recimo Kate Quinn kao istorijski i tako vole domaće. Dolaze nam i učenici koji su završili, to želim da spominjem, pa nisu pročitali, na primjer, Prokletu Avliju ili tako nešto, vraćaju se Jovanu Dučiću, žele Blago cara Radovana. Trude se da obezbijede knjige sa top lista izdavačke kuće u Republici Srpskoj i Srbiji, pa tako najavljuju u aprilu nove naslove aktuelnih domaćih i stranih pisaca. Ponosni su i na zbirku od 275 starih i rijetkih knjiga, koje su proglašene kulturnim dobrima od izuzetnog značaja i spadaju najvredniju građu bibliotečkog fonda. Među izdavačima najstarijih knjiga pominje se Srpska književna zadruga iz Beograda. Knjige koje pripadaju toj zbirci se ne izdaju, čuvaju se zasebno u fondu, ali pošto uvijek postoji određena doza interesovanja za ovim knjigama. Jednom godišnje se organizuje izložba stare i rijetke knjige, tako da svi naši korisnici mogu da ih pogledaju. Najstarija knjiga koju posjedujemo datira iz 1898. godine, a to je Vodenica na Flasi. Pored redovnih aktivnosti, biblioteka organizuje obilježavanje značajnih datuma koji se tiču književnosti i u njih redovno uključuje učenike, ali i odrasle. Zatim radionice edukativnog, pedagoškog i psihološkog karaktera koje će uključivati djecu od vrtićkog uzrasta do srednjoškolskog uzrasta. Formirat ćemo i klub čitalaca ovdje u prostorijama Narodne biblioteke Šamac, održat će se radionice na engleskom jeziku i još mnogi drugi sadržaji. Zanimljivo je napomenuti da su objekat gdje se nalazi biblioteka izgradili italijanski majstori prije 120 godina po projektu čuvenog Aleksandra Viteka, a obnovila opština 2020.